Najbolji teniser svijeta Novak Đoković peti put je trijumfovao na otvorenom prvenstvu Australije posle pobjede u finalu nad Britancem Andyjem Murrayem. Do osme Grand Slam titule u karijeri Đoković je stigao posle nešto više od 3,5 sata igre, slavivši rezultatom 3-1 po setovima 7-6, 6-7, 6-3 i 6-0. Pobjedom u Melbourneu svjetski reket broj 1 povećao je prednost na ATP listi ispred Švajcarca Rogera Federera za skoro 3800 poena. Osvajanjem petog trofeja u Melbourneu Novak je pretekao Andrea Gassija i Federera koji su po 4 puta slavili u Australiji. Bolji od njega je samo legendarni Roy Emerson sa 6 titula. Sa ukupno 8 Grand Slam trofeja Đoković je stigao do 8. mjesta na listi najtrofejnijih tenisera svijeta koju predvodi nenadmašni Federer sa 17 Grand Slamova. Duel sa Murrayem bio je pun preokreta u prva 2,5 seta, da bi potom Đoković posle rezultata 3-3 u trećem setu preuzeo apsolutnu dominaciju i napravio gotovo nevjerovatnu seriju od 9-0. Đoković se dosta mučio sa prvim servisom koji mu nije doneo prednost, a kao kuriozitet će ostati zapamćeno da je posle drugog servisa osvojio 62% poena, što se ispostavilo kao ključno u razlici u meču, jer Murray do kraja nije uspio da pronađe pravu formulu za svoj drugi servis. Đoković ih je čitao besprekorno, pa je Britanac poslije drugog servisa osvojio samo 34% poena, što protiv prvog igrača svijeta gotovo samo po sebi garantuje neuspjeh. Čast mi je da stojim ovdje kao petostruki šampion, rekao je Đoković neposredno po uručenju pehara u Melbourneu, dok je Murray imao samo riječi hvale za Đokovića, inače svog velikog prijatelja. Želim da čestitam Novaku, ovo je fantastičan rekord i potpuno zaslužen, rekao je britanski teniser. Najbolji mogući start ove sezone Đoković je obezbedio da u nastavak uđe sa 13.025 poena. Murray se sa 5.485 bodova probio na 4. mjesto.